Moje ime je Arna Lamaglić, ja se trenutno nalazim u Beču. Zaposlena sam kao saradnik u advokatskoj kancelariji Knotzl Haugen Edernetal. Danas ja radim u Sarajevu, u jednoj advokatskoj kancelariji, također sa međunarodnim karakterom. U Luksemburgu, ja sam zapravo zaposlen u jednoj kompaniji koja pruža mnogobrojne pravne pomoći svojim klijentima. Trenutno živim u Trieru, Njemačka, a radim u Luksemburgu. Javljam se iz advokatske kancelarije u Minhenu. Poštovani gledaoci televizije Vir, assalamu alaikum i dobrodošli u novo izdanje emisije Uvijek aktuelno. Pravni fakultet Univerziteta u Zenici osnovan je 2005. godine i relativno je mlad fakultet. Međutim, iako mlad, zaista se može pohvaliti velikim uspjesima na poljima nauke, sjajnih studenata, takmičenja i ostalih aktivnosti o kojima ćemo danas razgovarati. Sa nama u studiju je profesor dr. Enes Bikić, dekan Pravnog fakulteta u Zenici. Profesore, poštovanja, assalamu alaikum, dobrodošli u program televizije Bir. Alaikum selam, bolje vas našao. Evo, kako sam u najavi kazao, Pravni fakultet je relativno mlad fakultet, ali zaista bilježi odlične rezultate na svim poljima svoje djelatnosti. Pod kakvim okolnostima je osnovana ova visokoškolska ustanova u Zenici? Sam univerzitet u Zenici osnovan je odlukom Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona u 10. mjesecu 2000. godine. Nakon toga je sproveden elaborat o opravdanosti osnivanja Pravnog fakulteta i također odlukom Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona u septembru 2005. je osnovan Pravni fakultet i na taj način naš univerzitet je dobio 8 fakulteta unutar samog univerziteta. Evo, koje su glavne misije i vizije Pravnog fakulteta? Naša misija se koncipira na tri polja. Jedan je nastavno-naučni rad, drugi je naučno-istraživački rad i treći je komponenta socijalnog uključenosti unutar društva. Također? A za viziju mogu reći da pratimo stalno napredak i standarde u odvijanju nastave, usavršavanju, pratimo stanje unutar zakonodavne legislative kako kod nas, tako i na nivou Evrope i svijeta i na taj način upotpunjujemo svoje planove i programe i na taj način radimo sa studentima. Također djelujete u tri ciklusa, dakle obuhvatate kompletno usavršavanje na ovom polju nauke. Mi smo jedan od rijetkih fakulteta koji ima organizovanu nastavu na sva tri ciklusa. Iako smo mlad fakultet, uspijevamo već treću generaciju da imamo i studenata na doktorskom studiju. Redovno imamo svake godine upis na drugi ciklus, odnosno na magistarski studij. I što je za nas težište aktivnosti je diplomirani pravnici, odnosno prvi ciklus. Evo, poznato je da Pravni fakultet svake godine upisuje veliki broj studenata, veći broj nego u većini ostalih fakulteta, evo reći ćemo u Zenici. Zašto se mladi odlučuju upisati Pravni fakultet i zašto je to tako? Pa ja mislim prije svega da se radi o tome da mi imamo društveni život razvijen što se tiče studenata i njihovih aktivnosti. Hoću da vjerujem da je i razlog kvalitet nastave, odnosno kvalitetan tim koji radi unutar Pravnog fakulteta. Tako da sve te naše aktivnosti nas preporučuju prema vani, svi ti naši uspjesi koji su zaista ne svakidašnji, ne za tako mlad fakultet, nego za šire, za regiju, pa čak i u Evropi. Mislim da je to jedan od razloga koji se opredjeljuju studenti da upišu fakultet kod nas. Zatim su to razno razne mogućnosti, to je da učestvuju u tim aktivnostima, da učestvuju na svjetskim takmičenjima. To bi mogao da bude drugi razlog. Ali hoću da vjerujem da je ipak kvalitetan rad sa studentima i jedan zaista jako dobar i stručan kadar koji radi na Pravnom fakultetu. Evo, možda i ključno pitanje, mogu li studenti Pravnog fakulteta pronaći posao nakon završetka studija? To je pravo pitanje, ali iskreno rečeno to je pitanje cjelokupnog društva. Mi se nažalost susrećemo s tim teškoćama. Mislim da se to mora riješiti na jedan sistemski način. Mi bi morali konačno da uvedemo sistem izvrsnosti, sistem kvaliteta i sistem dobrih studenata koji će imati prvu šansu da se zaposli. Znači, oni bi trebali da imaju prioritet. Naši
a ne samo naši studenti, nego studenti koji su izvrsni i imaju iza sebe određene rezultate, trebali bi da imaju prioritet u zapošljavanju. Sad bi to trebalo da se uredi na društveno-političkim zajednicama, počev od opštine do države, da one prepoznaju takve studente i da im daju prioritet kod zapošljavanja, što trenutno nije slučaj. Nažalost, naši najbolji studenti, koliko su moja saznanja i moja iskustva, vrlo često imaju određenih problema kod tog prvog zapošljavanja. A trebalo bi baš da bude obrnuto, da zajednica pokaže interesovanje prema izvrsnim studentima i da im da šansu. Nažalost, veliki broj studenata odlazi iz Bosne i Hercegovine. Kako to komentarišete? Nekako zemlje zapadne Evrope jedva dočekaju da dobiju ovakve studente. Mi kao pravnici, diplomirani pravnici, imamo tu specifičnu situaciju. Do prije 10 godina bilo je nezamislivo da neko od studenata koji završe na pravnim fakultetima mogu da radi u svojoj struci u inostranstvu. U zadnjih 5 godina mi imamo značajan broj studenata koji su završili kod nas i koji rade u velikim svjetskim advokatskim kancelarijama i to rade svoj posao, što je određeni vid priznanja, i moram da vam kažem da ja gledam pozitivno na te stvari. Inače, nije veliki problem u tome što će naši mladi otići, nego je pitanje u kakvom mi kontaktu ostavimo s tim mladim. Većina tih naših studenata koji su se zaposlili nebitno u advokatskoj kancelariji u Beču, u Minhenu ili bilo kojem drugom mjestu, oni i dalje ostaju vezani za fakultet, oni nama pomažu kod pripremnih takmičenja, oni nama bivaju i arbitri unutar svih naših organizovanih pripremnih takmičenja, oni i dalje sarađuju s nama i to mislimo da daje rezultate. Mi možemo na takav način iskoristiti prednost tih studenata koji su se dalje obrazovali, koji su stekli nova znanja, da na takav način mi na lakši način dobijemo potrebne informacije, pomoć i podršku od upravo takvih studenata i mladih. Znači, ako mladi idu, to je dobro, ako mladi se dalje educiraju, to je također dobro, ali mi moramo da uspostavimo sistem u kojem ćemo ostati u stalnoj vezi, u komunikaciji i nadat se da oni nakon izvjesnog perioda da će se vratiti, da će imati mjesto u našem društvu da rade. Studenti koji ostaju, kako se oni snalazi? Tu imamo također u prethodnom mom izlaganju je moglo biti vidljivo da nemamo sistemski pristup kod zapošljavanja završenih studenata. To vam je posebno problem kod studenata koji su tokom svojih aktivnosti pokazali, što kroz ocjene, odnosno prosjek, što razno razne angažmane, da oni vrlo često imaju određene probleme u zapošljavanju, a u suštini bi im trebalo to da bude preporuka da su kvalitetni i da zaista kvalitetno mogu obavljati svoje radne obaveze. Mislim da ćemo u tom slučaju trebamo svi kao društvo i kao zajednica da radimo. Primjera radi, ako mi imamo konekciju i saradnju sa raznim komorama, kao što su advokatska, notarska komora, sa udruženjima pravosudnim i tužilaštva, moramo uspostaviti sistem da nam u pravosuđe ulaze najkvalitetniji studenti, odnosno diplomirani pravnici, što trenutno nije slučaj. Morali bi povesti više računa o tome da nam u pravosuđe ulaze zaista studenti koji imaju, pored toga što imaju visoke prosjeke tokom studiranja, da imaju svoj radni angažman. Tu prevashodno mislim na studente naše koji učestvuju na međunarodnim takmičenjima. Početak pandemije koronavirusa u Bosni i Hercegovini u martu prošle godine je promijenio način odvijanja nastave u kompletnom obrazovnom sistemu u Bosni i Hercegovini. Naravno, ni pravni fakultet nije izuzetak. Evo, kakve ste vi kao dekan ovog fakulteta mjere preduzeli kada je u pitanju početak pandemije? Mi smo prvi, odmah početkom pandemije, možda u prvoj sedmici, napravili protokol komunikacije na fakultetu. Taj protokol, mislim, su preuzeli i ostali organizacione jedinice, ostali fakulteti. I iskreno rečeno, mi od znači marta prošle godine pa do danas pratimo taj protokol, modificiramo prema potrebi
određene stvari, određene mjere. U početku je bilo poprilično teško, jer je bila novina i za nas i za studente. Vrlo brzo smo se snašli i organizovali što se toga tiče, tako da smo kroz utvrđene mjere ponašanja se vratili krajem, u stvari sredinom maja, pojedine segmente nastave u učionice, a drugi vid smo organizovali gdje je to moguće online. Trenutno je također situacija da smo donijeli na nivou univerziteta da ove dvije sedmice idemo u lockdown, da će biti samo nastava online. Ovdje moramo voditi računa da je to velika teškoća za naše studente na takav način da slušaju nastavu, da polažu ispite, jer je zaista to jedan i težak i neobičan način i mora se uzeti u obzir da studenti na takav način su uskraćeni tog studentskog življenja, mogućnosti prakticiranja i vježbi. Sve to u konačnici bi se trebalo uzeti u obzir kada se vrednuje njihovo znanje. Tako da mislim da smo dosta dobro u tom pravcu postupili. Organizovali smo i to nam je bilo najbitnije da prva godina, barem jedan semestar, ima uživo učionici, jer njima je puno teže, prvi im je put promjena iz srednje škole na fakultet, moraju da upoznaju profesore, a ostale godine smo organizovani online s tim što smo gledali da što više vježbi držimo u učionicama. Online nastava je svakako nova pojava u našem obrazovnom sistemu, već smo o tome pričali. Jeste li vi zadovoljni ovakvim načinom rada? Naravno da nisam, ali moramo iz ove situacije izvući što je više moguće. Online nastava, može se reći da nas je otprilike zatekla sve u Bosni i Hercegovini, pa vjerujem u regionu, a vjerovatno i u svijetu, gdje smo morali za jedan dan da se prebacimo na teren načina komuniciranja i rada sa studentima kroz online platforme. Mi smo u početku imali situaciju da smo koristili različite platforme na nivou univerziteta. Onda smo dobili pomoć i podršku sa strane univerziteta da se prebacimo. U početku je to bio Zoom, Skype i Classroom. Sada trenutno nastava i vježbe se odvijaju isključivo kroz Classroom platformu, što je poprilično dobra stvar. Ovdje želim istaći da smo možda, u stvari meni koliko je poznato, mi smo imali sreće u organizaciji online nastave, da su nam puno pomogli predstavnici godina. Tako da je komunikacija sva koja je polazila od nastavnika prema studentu, prema studentima ostalim, išla preko predstavnika godina koji su u punom kapacitetu tad pomogli nama da napravi most između komunikacije, jer je to bio jednostavniji vid rada sa studentima i profesora. Studenti su pravili svoje grupe koje su tada mogli da se na jednom mjestu informišu i dobiju informacije, materijale preko svojih predstavnika. I zaista to se pokazalo fenomenalnim i čini mi se da takav vid u stvari prevazilaženje ovih problema možemo zahvaliti angažovanosti tih studenata koji su u procesu nastave zaista puno pomogli. Imaju li svi studenti mogućnost da učestvuju u ovakvim izvođenjima nastave? Kada je u pitanju oprema, evo recimo. Za sada u stvari imaju, mi smo se raspitivali u vezi s tim. Nije da je bio problem, mi imamo dovoljno tehničke opreme, barem sad imamo dovoljno tehničke opreme. Ukoliko bi bio neki student, mada je meni nije poznato da ima problema sa hardverom ili načinom komuniciranja, šta je bio problem, čini mi se da smo tu pomogli kod jednog studenta ili dvoje studenata da su oni imali slabu Wi-Fi mrežu, jer vam to sve zavisi gdje se nalazite od lokaliteta. Pa smo gledali tu da pomognemo da se pojača to, ali zasigurno pravi velike smetnje i teškoće studentima u ovakvom vidu komuniciranja.
Svakako. Mnogim profesorima je online izvođenje nastave nešto što nisu do sad susretali se s time. Jesu li profesori prošli određene edukacije kada u pitanju online nastave? Djelimično da kažem. Nismo imali nijedan praktičan organizovani vid prolaska kroz takvu jednu edukaciju i osposobljavanja studenata. Kažem vam, tu je u početku smo se koristili različitim platformama, pa smo imali različita iskustva i tu je pomoć bila razmjena tih iskustava, tako da smo i došli na tu završnu odluku koja je nas uputila na Google Classroom, što je omogućilo da sad imamo jedinstvenu platformu, imamo jedinstvena saznanja, sve novo što se upozna, to cirkuliše između nas i na takav način upotpunjujemo. Tako da je faktički saradnja ili saznanja ili bolje znanje pojedinih profesora pomoglo drugim i već je to ugodan sistem i može se reći da funkcionira na dobar način. Vratit ćemo se na priču o studentima. Jedan od najvažnijih segmenata ove priče svakako jesu uspjesi studenata Pravnog fakulteta u Zenici koji su prethodnih godina ostvarili sjajne rezultate kako na državnim, tako i na regionalnim, ali i na svjetskim takmičenjima. Da li je zapravo ovo vaša najveća satisfakcija u vašeg posla? Pa trenutno moram da kažem da jest, jer ja sam bio angažovan prije nego što sam postao dekan, bio sam angažovan i na drugim poslovima, u drugim organizacijama i onda sam se jednostavno opredijelio za ovaj vid aktivnosti i moram da vam kažem da ti uspjesi nadomješćuju sve drugo što sam imao na drugim radnim mjestima. Svakako da sam ponosan na uspjehe postignute koji su zaista relevantni za puno veće univerzitete i puno starije fakultete. Međutim, ovdje je zadovoljstvo više pored tih uspjeha i naših svjetskih takmičenja je da smo trenutno formirali jedan kvalitetan tim nastavnički koji može to sve sustizati, opsluživati i kvalitetno raditi sa studentima. Nedavno je završeno online takmičenje u organizaciji Pravnog fakulteta u Zenici. Zaista još jedna odlična statistika, 30 univerziteta sa 4 kontinenta. Kako je takmičenje u pitanju? To je takmičenje koje se zove Wismut u Beču koje se organizuje svake godine. Na njemu učestvuje oko 380 univerziteta svjetskih, najpoznatija imena što se tiče univerziteta i što se tiče nauke. Mi to što smo organizovali u stvari bilo pripremno takmičenje za to takmičenje koje je godišnje u Beču, traje od 7 do 10 dana i otprilike uvijek u aprilu. Na tom našem pripremnom takmičenju mi to radimo već 4 godine uzastopno. Ono pada u februaru prije tog samog zvančnog takmičenja. Se prijavljuju ekipe i timovi koji međusobno sudjeluju u takmičenju i na takav način se pripremaju za to završno takmičenje. Što se tiče broja učesnika, odnosno univerziteta, tačno je da je to bilo 30. Nama je bilo ove godine veliki problem jer ih se prijavilo 40 univerziteta, tako da smo morali i neke velike značajne univerzitete, nažalost, nismo mogli uključiti u to pripremno takmičenje, jer to iziskuje veliki angažman osoblja istovremenog pravljenja timova, istovremenih duela, a sve to moraju da poprate određeni arbitri koji ocjenjuju ekipe koje se takmiče. Tako da se u pravilu formiraju grupe. Te grupe se takmiče između se i na takav način oni izmjenjuju iskustva saznanja u vezi sa poznatim slučajem koji će se rješavati na konačnom takmičenju u Beču. Prepoznaju li političke vlasti u Zenici vaše uspjehe, uspjehe Pravnog fakulteta i oni koji trebaju to da prepoznaju? Imate li podršku? Imam pojedinačnu podršku, ali obzirom doduše možda smo svi iznenađeni sa takvim stvarima. Ako vi uzmete da jedan tako mlad fakultet trenutno se takmiči na 3 svjetska takmičenja,
Jedno je ovo o čemu smo pričali, koje mi imamo u organizaciji pripremno takmičenje, Vismut u Beču. I ono se tiče trgovačke arbitraže, znači privrednog prava, međunarodne prodaje roba i rješavanje slučajeva kroz arbitražu. Mi imamo drugo takmičenje u Hagu koje se tiče međunarodnog krivičnog prava. Imamo treće svjetsko takmičenje koje se tiče međunarodne investicione arbitraže koje je trenutno u toku. Tako da sama ta činjenica, koliko je meni poznato, mislim da nije ni jedan fakultet se ne takmiči na sva tri takmičenja u regionu. A ne znam šire, možda trebalo bi napraviti analizu. Puno bi bolje, a samim tim kad ste me pitali kako studenti koji diplomiraju dolaze do radnog mjesta, ja bih volio da se na takav način priznaje. Da li se priznaje? Nažalost, ne na takav način. Priznaje se pojedinačno, priznaje se na nivou resornog ministarstva i moram da vam kažem, sad ne znam da li malo iskačem iz okvira, kad smo bili treći na svijetu u Beču, jedna privredna kompanija, ovaj put ću reći, mada su oni rekli da ne govorim, i osnivač i vlasnik HIFA te kompanije je dao i nagradio naše studente koji su uspjeli tako napraviti veliki rezultat. Drugi vid je kod same pripreme i samih pripremnih takmičenja su angažman pojedinih advokatskih kancelarija, pogotovo međunarodnih koji imaju više osposobljenih advokata koji se bave tom materijom, kao što je CMS, Wolf, Tajs, Karanović i mnoge druge. Zatim pojedini privredni subjekti kao što je bilo kao što je Mital Zenca i Prevent Visoko. Znači, postoji, prepoznaje se, ali u svakom slučaju meni bilo draže da se prepoznaje kroz pružanje radnog angažmana, što bi u suštini i nama omogućilo u budućnosti da imamo veći broj studenata koji će učestvovati u pripremama za takmičenje. Oni bi shvatili da dodatna edukacija i dodatni angažman daje određene koristi, ne samo privatne na svom sopstvenom obrazovanju, nego i u društvu. Tako da bi morali uvesti takve vidove prepoznavanja u zajednicu. Još jedna stvar što bi morali možda i mi na univerzitetu, da se takvi rezultati nagrađuju kroz određene benefite, ali to su sad pitanja uređenja pravila i statuta i tu bi trebali zaista da poklonimo pažnju takvim studentima. Raditi na tom je svakako. Nadam se da će u budućnosti biti tako. Pored redovnih aktivnosti, nastave i takmičenja, Pravni fakultet organizuje niz drugih značajnih aktivnosti poput obilježavanja Dana bijelih traka u Zenici. Otkud ideja za ovakvim aktivnostima? Zaista nešto zanimljivo. To moram da vam kažem da ideja pa i aktivnosti, čak cjelokupna organizacija potiče od naših studenata. Naši studenti su zaista društveno aktivni u životu na fakultetu. I to nije jedina ideja. Oni imaju puno ideja kojih i sami realiziraju, znači kroz svoje aktivnosti. To su razno razne aktivnosti, pa i sam ulazak ili početak nastave. Oni organizuju studentsko poetsko veče. Sad imamo ELSA udruženje, to je asocijacija na nivou Evrope, udruženje studenata koji vrlo često svojim angažmanom dovode određene profesore po razno raznim pitanjima, da li dan državnosti, da li pitanja u vezi sa određenim drugim dešavanjima. Sami se organizuju i dovode nam gostujuće profesore koji imamo priliku da radimo, sarađujemo, ne samo studenti, nego i mi. Tako da sva ta dešavanja su povezana. Znači, s jedne strane stručni vid i takmičenje kroz formiranje takmičarskih ekipa na razno raznim oblastima. Sa svoje strane studenti doprinose da i oni kroz svoje aktivnosti imaju
određena dešavanja i to upotpunjuje život na Pravnom fakultetu. Ovdje moram da istaknem da je recimo baš jučer startao jedan projekat gdje je naše udruženje ELSA studenata radi jedan projekat u saradnji sa Ministarstvom okoliša uz podršku Ministarstva obrazovanja, gdje oni su napravili projekat koji se tiče osvješćavanja značaja okoliša, prikupljanja saznanja u vezi sa pravnom regulativom kako unutar države, tako i na nivou Evropske unije, odnosno svijeta. Tako da te aktivnosti nekad dolaze od nas nastavnika, nekad od studenata, ali ih zaista ima dosta. U većini slučajeva od studenata koji su aktivni. Pa za ono što je relevantno za studente, tu imate i razno razna takmičenja, recimo Udruženje Georgija, koja organizuje debatna takmičenja i onda tu uključujemo i druge fakultete. Do sada je to bio Filozofski fakultet, u budućnosti može da bude Islamsko-pedagoški, gdje studenti kroz svoje vidove takmičenja na određenu temu u dijaloškom takmičenju se dalje dodatno obrazuju. Profesor, evo na kraju smo emisije, kada su pitanje planovi za ovo buduće vrijeme, hoćete li nastaviti sa dosadašnjim aktivnostima i kakvi su novi planovi i projekti? Ja svakako vjerujem i nadam se da ćemo nastaviti aktivnosti što se tiče ovih značajnijih svjetskih takmičenja. Jer morate računati da po svakom takmičenju nama treba u početku to bude 10 studenata, na kraju to ostane 5 ili 4 studenta koji se pripremaju aktivno 10 mjeseci. I to vam je na nivou godine 15 kvalitetnih studenata koji zaista rješavaju probleme koji su trenutno aktuelni u svijetu. I oni se već educiraju na takav način, imaju priliku da se zapošljavaju širom svijeta. To su prevashodno studenti koji perfektno pričaju engleski jezik ili su sva takmičenja na engleskom. Ja se nadam da će i ostatak ekipe, to jest nastavničkog tima, ostati, jer samo saradnjom između studenata i nastavnika uključeni u nastavu i u takmičenja mogu donositi ovakve rezultate. Ovdje bih iskoristio priliku, mada iskreno rečeno mi treba da više vodimo računa o diplomiranim pravnicima, odnosno svim završenim studentima, kako im dati šansu i priliku u životu. Ali ovdje bih morao istaći da mi radimo na jedan poseban način i mislim da će to biti rezultat i da će to u budućnosti ponovo donositi određene uspjehe. To je kvalitetan tim trenera od asistentskog kadra koji su bili jedan put takmičari ili nekad u periodu studiranja, sad su naši asistenti i oni su već postali treneri za te naše timove po pojedinim takmičenjima. Prije svega to su Amina, Leila i Amna, koji su naši studenti, a sad su treneri. Pored toga imamo nastavnički kadar koji su treneri, to je kolegica Ivana Grubešić, Nana Radončić, Enis Omerović. I moram spomenuti začetnika koji je stvarao ovaj tim, trenutno nije s nama, to je profesor Zlatan Meškić, koji je radio u Rijadu, otišao je na godinu dana, ali već ostaje drugu godinu, gdje je pozvan tamo od njihovog univerziteta da bude kao predavač. Tako da je to ono u što mi gledamo i ja vjerujem da će se nastaviti trend ovakvog rada još uspješnijeg. Profesore, hvala što ste izdvojili vrijeme za televiziju BIR i svakako vam želim puno zdravlja i sreće u budućem radu. Hvala također i ja vam. Dragi gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Uvijek aktuelno. Sve sadržaje koje ste propustili pratite na našem YouTube kanalu televizije BIR. Do narednog susreta. Esselamu alejkum.